Više od 1000 srednjoškolaca iz cijele Bosne i Hercegovine jutros je otišlo na posao. Njima će to biti prvo radno iskustvo, a vrata su im na jedan dan otvorile brojne institucije i preduzeća. Projekat se realizuje u 40 gradova, a srednjoškolci su nakon okupljanja na gradskim trgovima krenuli u razne institucije i preduzeća. Danas, znači, učenici 17 srednjih škola sa područja grada Mostara će posjetiti različite ustanove, organizacije, gradsku upravu grada Mostara i vidjet će kakvi se to radni procesi odvijaju u tim ustanovama i organizacijama. Jako je bitno da je ovo, naglasiti da je ovo projekat edukativnog karaktera, gdje mladi ljudi taj jedan dan u godini se upoznavaju sa onim što ih čeka kasnije kad završe svoje školovanje, kako to izgleda taj radni dan. Koliko mogu od svega toga za jedan dan uhvatiti, to je možda malo, ali je ipak jako značajno u edukaciji tih mladih ljudi. Ovaj projekat Grad Mostar zajedno s udruženjem Infohaus iz Sarajeva organizuje 8. put, a saradnici su i članovi Vijeća mladih Grada Mostara. Vijeće učenika Grada Mostara ove godine u ovom projektu volontira i kreditira, ima ulogu kao suorganizator. Mi smo tu došli i prije ostalih učenika, te pomogli oko ovih stolova tu, te upućivali ostale učenike na njihova radna mjesta koja će danas zamijeniti sa jednim školskim danom. Učenici će za danas dobiti dnevnice u iznosu od 20 konvertibilnih maraka koje će biti uplaćene u fond Socijalni dan, a iz kojeg će biti finansirani oni najbolji projekti i ideje za unapređenje lokalne zajednice. Iz tog fonda će se stipendirati najbolje ideje. Oni će preko ljeta, mislim u septembru, uraditi te ideje, prezentirati u Sarajevu. Ukoliko budu interesantne, finansirat će se i na takav način će realizovati tu ideju. Lijepo je da pored škole vide šta se dešava u organizacijama gdje se nadam da će kad završe neki možda i naći posao. Projekat Volontira i kreditira je važan za mlade ljude. Iz godine u godinu u njega je uključeno sve više ustanova, institucija, privrednih društava, ali i učenika koji će steći iskustva koja će im koristiti u budućem školovanju.